Političke partije koje su bile predmet državne revizorske institucije u 2017. godini prihodovale su oko 8 miliona i 180.000 eura, od čega iz budžeta više od 5 miliona. Najviše novca iz budžeta slilo se u Demokratsku partiju socijalista preko 1 miliona 717.000 eura, Novoj srpskoj demokratiji pripalo je oko 765.000 eura, a demokratama gotovo 477.000 eura. 24 partije u pretprošloj godini potrošile su oko 7 miliona i 384.000 eura. Od ukupnih troškova iznos od 6 miliona 779.524,63 eura odnosi se na troškove za finansiranje redovnog poslovanja, dok se iznos od 604.539,98 eura odnosi na troškove izbornih kampanja. Poslovne knjige pokazuju da su ukupne neizmirene obaveze svih partija za 2017. oko 1.420.000 eura. Na Socijalističku narodnu partiju odnosi se 313.402,45 ili 22,06%. Novu srpsku demokratiju iznos od 307.334,55 ili 21,63%. U DRI-u ističu i da određene stranke nijesu uopšte ili nijesu adekvatno dokumentovale troškove, a gotovinski su iz blagajne isplatile više od 877.000 eura. Iz SNP-a su jutros, komentarišući to što su na vrhu liste po neizmirenim obavezama, potvrdili da kod njih postoje dugovanja, ali da se u posljednje vrijeme osjetno smanjuju. Na jesen nam ističu određeni krediti i u vrlo dogledno vrijeme SNP će biti potpuno finansijski održiva partija. Niko od vrha partija nema ni jedan dinar, ni za što radimo, ovo radimo dobrovoljno. Joković je istakao da su uvedene maksimalne mjere štednje i obećao da će račun za ovu godinu izgledati mnogo bolje.